U današnjoj epizodi podcasta Kolektiv znanja naš današnji gost je dr. Edin Buljugić, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije. S dr. Buljugićem razgovaramo o vrlo zanimljivoj zdravstvenoj temi. Digitalni dom kulture i Anisa Šerak vam predstavljaju podcast Kolektiv znanja. Dobrodošli u Kolektiv znanja. Kolektiv znanja. Dobar dan i dobrodošli u petu epizodu podcasta Kolektiv znanja. Danas ćemo razgovarati o nekim interesantnim zdravstvenim temama. Moj gost je dr. Edin Buljugić. On je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije. Isto tako se bavi sportskom medicinom i možda bi najbolje bilo, Edo, da se u početku i možda malo i sam predstaviš našim slušateljima i slušateljicama. Dobrodošao u studiju. Hvala, zaista mi je zadovoljstvo i sve čestitke na ovom što vidim. Zaista je interesantna situacija i za mene. Pa evo, ti znaš da sam se ja ranije bavila novinarstvom i radio novinarstvom, nekako sam se vratila ponovno onim nekim starim, reklo bi se, strastima, no ovaj put želim da razgovaramo o temama kojima se malo razgovara u medijima i generalno u javnosti. Naš podcast se iz ove kolektiv znanja, dakle naša generalna misija je da širimo kolektivno znanje, A danas upravo ćemo razgovarati o vrlo, vrlo zanimljivoj temi, a to je stanje našeg fizikalnog zdravlja, odnosno kakvu mi danas imamo fizikalnu kondiciju, kad kažem mi, mislim na neku širu javnost. Pa evo, nekako smo se svi suočili sa ovih evo već šest meseci zatvaranja u različitim fazama i u različitom obimu zbog uvjetovano sve sa COVID-19 pandemijom, Zanima me kakve rezultate imaš, obzirom da ti imaš svoju privatnu ordinaciju, dakle Medicinski centar Sportikus. Dakle, kroz tvoj medicinski centar prođe dosta, dosta različitih pacijenata od školske i predškolske djece do sportista. Dakle, imaš vrlo šaroliku populaciju s kojim radiš svakodnevno. Dakle, zanima me kakvi su generalno stavovi nauke, odnosno stavovi medicine vezane za fizikalno zdravljenje i očuvanje naše, naše fizikalne kondicije nakon evo, ovih prvih, rekla bih, šest mjeseci zatvaranja. Evo da odmah zakuhamo ovaj situaciju <laughs> na početku našeg razgovora. E, krenut ću sa pozitivnim stvarima koje su se dešavale evo recimo do, do tog februara, marta kada će krenuti i ova izazovna situacija za nas sve, pa tako i za nas e, ljekare. Prateći sport, sportsku medicinu, prateći preventivne programe, možda, možda će biti pretenciozno da naglasim, ali eto od 2005. godine se zaista možda među prvim bavim sa tom preventivnom uh, fizikalnom medicinom, mm -hmm. preventivnom sportskom medicinom i ušte prevencijom ovaj jer sam imao priliku i sam da budem sportaš uh uvidio sam probleme u moje vrijeme koje je to bilo da. i uvidio sam sad u skroz drugačijim okolnostima u kojima naša ovaj djeca rastu i razvijaju se Tako da za ovi 15-16 godina uspio sam da uspostavim dosta dobri protokola Sudjelovao sam velikim projektima mm -hmm. Neki od najznačajnijih su bili i rast i razvoj naših sada već poznatih sportaša Reprezentativaca, košarkaša, malog vrabca, buze i tako da. dalje Damira Džumhura, Mirze Bašića Naši reprezentativaca iz Rukometa, Braće Burić, Terzić, si ako je bio, već... čini mi se, ljekar, sportski ljekar naše reprezentacije, tako, rukometne tako, na muške reprezentacije, tako, tako? rukomet, košarka, da, da. konsultativno i tenis, ovaj, da, da, da. neki 5-6 godina. E, zaista sam vidio e, kakvi su svjetski trendovi e, kad je u pitanju prevencija mm -hmm. i pokušao sam da to akcentiram a vi znate da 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 su u, u našim uslovima zaista e, reč prevencija nešto kao da dolazi sa sa melmaka jeste da, da, da. O. tako da e, vrlo je bilo teško vrlo je bilo teško trebalo mi je sigurno 10 godina da uspijem se infiltrirati I među trenere, i među roditelje, i među sportaše Da probaju skontat o čemu se da. radi i koji je značaj I kako uh, pravilno održavati pa fizikalnu jeste, kondiciju viete, jasno? Kad dolazite u situaciju, prvo pravilno rastete i razvijate se Povrede u, u, u nekoj intenzivnoj fazi od 9. do 12. godine Povrede od 15. do 17. povrede u 25. ili 35. godine Nisu iste, mm, iste jasno. Uh, negdje će ostaviti puno veće posljedice A za profesionalne sportaše To je hljeb. To je kasno, to je kasno. I to je. i njima hljeb. Da, da, da. Tako da ako mogu sa sat vremena, recimo evo kako su trajali veliki sportaši, ovaj tipa Steve Nash iz NBA-a, pa mm. evo Zlatan Ibrahimović, je fascinacija koliko čovjek radi na sebi, da. kako traje, imamo osjećaj da je on svake godine sve kvalitetniji, kvalitetniji kvalitetni jeste. Da, da. Ima tu i mudrost životnu i sportsku. Da, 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 ali ali kondiciono stanje, on ima tako jednu ova interesantnu povredu e, koljena da ja sam to pratio cijelo vrijeme. Nisam uopšte bio ubijeđen ovaj bez obzira o kakvim se stručnjacima oko njega radi on su imali jedan mali udio od neki 30% 70% je čovjek izvukao evo ga sad haras da. tako da te stvari i, i, i ta poimanja vrlo je bilo teško Prenjeti nametnut. Prenijeti na naše tržište, rekla da, tako, da, Riječ prenijeti je zaista vrlo subtilna ovaj riječ <laughs> ovaj, s kojom se poslužila sad, ali, ali ovo je više neki namet bio gdje se i trenerima i roditeljima i tako dalje. Nažalost, mm -hmm. najčešće se desi situacija povreda, Pa se, Retroaktivno e, tako se je, rješavaju tako stvari je. I onda da. se utvrdi zbog čega je I onda da. dođemo recimo da. loš posturalni status Šta znači loš posturalni status? Recimo e, ta curica koja je ušla sad u intenzivnu fazu raste i razvoja Igra odbojku, ona ima 14 godina E, reprezentativac je m, Kadecki, juniorski mm -hmm. e, Povećala je obaveze e, Metabolizam njen e, Endokrini da. sistem sve se, sve se Tako je psiha, da. sve se mijenja I ona je doživla Povredu koju možda ne bi doživla, znači to je povređivanje gdje sam sebe povrediš, nije bilo kontakta ali da je uočeno mm -hmm. na vrijeme recimo ta mm -hmm. njena rotacija koljena ili x noge i tako da, dalje da, da. Uh, i da se preveniralo u, u, kroz obične vježbe koje se rade u sklopu treninga ili kotkuća od 15-20 minuta uh, vrlo je moguće evo se... ja mogu reći 50% manje bi bila mogućnost da bi bila možda povreda i u drugom slučaju da ne bi bila takva intenzivna povreda gdje je došlo do oštećenja meniskusa, kolateralnog da, da, da. ligamenta i način križni križnje ligamenta. A, tu ću te malo, malo ću uskočiti u ovu priču jer a, bih željela da se prvo vratimo na ovo stanje, a, reklo bi se pred koronu, ovo kao ono naše svakodnevne priče, vrijeme prije rata, vrijeme u ratu i vrijeme posle rata. Sad smo dobili drugu dimenziju, vrijeme prije korone i vrijeme posle korone i vrijeme trajanja korone, jel? Ja? Malo šaljivo, ali u principu nije. A, o tome ćemo malo kasnije razgovarati. Željela bih definitivno da nam malo napraviš nekakvu retrospekciju, je li onoga što si svakodnevno uviđao u ono vrijeme, evo već si pomenuo, probleme koje si viđao u sportu, no što je sa običnim svakodnevnim pacijentima koje susrećeš u svojoj svakodnevnoj praksi i kakve su izazove, kakve su probleme donijeli dani zatvaranja koji su dijelom iza nas, ali dijelom i, i, i u kojima trenutno no vivimos u principu priča koju sam krenuo, priča tvezana da. za sport, preventivo i tako dalje, uh, možemo prenijeti na priču o nama, običnom stanovništvu, ja da, da, rekreativcima i tako dalje. Tio sam odmah na početku da pohvalim da se, evo, zadnjih pet godina svijest o vježbanju, o treningu, o pravilnoj strani, o pravilnom načinu života i tako dalje, jako, jako puno da. digla. I zaista Globalni je fenomen, je, ali je sjajno jeste, da je i ovdje prihvaćen jeste, jeste. Da, da, Kod nas od, od prilike sve to teško ovaj. dolazi Imamo jednu konstataciju kad je Bill Clinton odlazio mm -hmm. sa uh, svoje dužnosti Kad su ga pitali koj, šta vi ističete kao najveće značajke On je rekao tad je Amerika bila u nekom suficitu Pa onda napravio je sastanke između Palestine i Izraela I kao treću ustavku je naveo Podigao sam svijest i gurao sam sve moguće projekte O zdravom načinu života, života A znamo amerikanci kakav Jašta, da, da, da. Od istrane E tako se i kod nas počelo dešavati sve Zaista veliki bum mm -hmm. Kad pogledate samo prodanice sportske jasno, opreme jasno. Da. Jako velik broj Fitness klubovi da onda recimo bezazleno broj skijaša, broj trkača, broj biciklista, to su otprilike sve baš. Ali ja bih rekla i internet online zajednica donijela dosta, dosta ljudima je praktički iz teretana prenijela mogućnost vježbanja i kod kuće, jel? Ja? E sad dolazimo u tu situaciju. Mi smo došli na jednu laganu radnu temperaturu da možemo neke dalje stvari ovaj razvijati. Mm -hmm. Nažalost desila se ovaj korona. Ja sam očekivao uh, ove godine da će biti još veći bum jo, i kad su u pitanju i da. rekreativci i djeca i, ta, i staro i mlado, što bi se reklo. Da, da, da. Ova, međutim, desi se korona, svi se zatvaramo. Da. Uh, Nemogućno skretanja, iako jeste, je bilo proljetno doba. Jeste, evo, vidite, djeca vam ne mogu se kretati. Da djeca su u kući, sada. ovaj, vi želite da provedete, ako i radite, ako niste bili zatvoreni, vraćate se kući, pokušavate animirati djecu. Jasno, Zaista jasno. je to jedna frapantna situacija koju uh, uopšte niko u ovom trenutku ne proučava. Ja ću samo svoje uh, neko viđenje kad je u pitanju o fizičko zdravlje, kad smo pričali o tom. I dva mjeseca, ajde, ja, sam, ja sam lično pokušao neki bicikl, neki steper u kući da. svaki dan od šest do pola osam da, da treniramo, da vježbamo. Ja sam to nešto uspjevao, zaista. Mm -hmm, mm -hmm. I u takvim uslovima, na primjer, dva mjeseca smo trenirali prvi izlazak moje čerke Lamije, koja ima 10 godina, koja je djete koje je puno energije utrenirano i da krenemo našim putevima kako ova, i ti šetaš gore, da, da, Bukovik, da, da. Da, ovaj, i tako dalje. Osvajamo brda oko Sarajeva, da. Vjeruj mi, situacija gdje sam nju video koja ima kondicije da ne znam odradi dva treninga moja mm -hmm. treninga dijete posle 100 metara se bori sa vazduhom U datom A, da. trenutku da. ja sjedam s njom, dakle, lijep dan. je problematična bila. Da. da. Jeste i, i, da. i, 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 reakcija već možda ertropoetina na, na, na maloj nadmorskoj visini. visini da, da, to je metabolizam, da. enzimi, transferini, metabolizam i želja za Jeste, da, da, da kisonika, da, onda šok da. od sunca i tako da. dalje. Mada smo se mi nešto sunčali i provodili vrijeme na terasi i tako dalje. Ali šta je s drugom djecom? Da. Znači, koja nisu uopšte ništa trenirala i koja nisu uopšte imala ni to malo terasi. Da. Ja dolazi nakon 100 metara, vjerujem ja nisa da je to situacija bila, niti krenut dole prema autu, prema niti, niti dalje, žao mi, da, da. možda je nešto trenutno Voda, umije, sjedi, kockica da. čokolade, lezi, dekica, diši, vježbe disanja, sve u pet metara radimo, ne mogu mrdnut Da, da, da Ja tek onda skontam, znači bez ove, evo i ljekar sam i radi, imao sam neki kakve ražete situacije na na sportskim na terenu, terenima. Jasno, jasno. Prošao sam rat, ne. Ali ovo je sad bila jedna vrlo interesantna da. situacija, rođeno dijete, ne da. možeš mu pomoći, ne znaš o čemu se radi. Jela alergija, jela da, astma. Da, da, da. da, da. Brati ima atopičku konstituciju za da, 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 astmu da, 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 i tako da, da. dalje. Nije. Da. Odmori se, prodisa, vježbe disanja. 20 koraka sjedimo lamija. 30 koraka sjedimo i tako dalje. Mi smo se gore popeli na, na, na bukoviki, one da. one kafance što imaju one klupe, izvadili smo sendvič sok i tako dalje, legli smo, nećeš vjerujem. Ja imam video zapis da? da je dijete odma le ošamutio je čisti zrak u odnosu jasno, na ose. jasno. Dijete spavalo sat vremena. Da, ja da. cijelo vrijeme stavljam jer prste na... Da, da, jer mi zaboravljamo na taj mehanizam Prirodnog funkcioniranja organizma Naš organizam je jedan savršen biohemijski aparat I koji ako nema oksigenaciju kako treba Nivo željeza, koncentraciju željeza u krvi kako treba Ako nemamo jednostavno neke parametre Kvalitetne parametre Mislim, mi definitivno sistem prijavljuje grešku Reklo bi se to tehničkim riječnikom Upravo ono što se desilo malo ili mi Tako da ovaj mi smo ajde svišli fino i sve bilo i ona da funkcionisala tu istu noć ja sam sjao i na Facebook i stranci i i sportikusa i i ovaj i lično sam napisao svoje viđenje Ne stideći se da da prestavim problem Ne krijući jasno, ništa jasno. Da bi ukazao svima drugima Koji će možda biti još goroj situaciji Da, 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 jer ti znaš o čemu se radi I znaš kako riješiti problem Tako je, zaista, jako velik broj Roditelja, trenera I tako dalje, tako dalje Je preuzelo ovaj Taj post. članak, mm -hmm. jeste post I jako puno ljudi Me je zvalo da, da vidimo šta ćemo Rekonstante, da ja malo uđem u protokole Da, da napravim nešto pa ću da. vam ja onda prezentirati i tako je krenula neka prezentacija pa sam to prezentirao u jednom klubu u drugom mm -hmm, mm -hmm, i onda mm -hmm. su ljudi malo počeli to da da ovaj konzumiraju u principu radi se o vježbama disanja neko ko ima polar satove ili da. ili slično da prati e, da prati brzinu otkucaja mm -hmm, srca mm -hmm. i tako dalje i tako dalje Kak o... su tvoja generalna iskustva bila kad si počeo već dobivati impute pitanja sa terena Ma, vjerujem ja nisam da sam se uplašio. Prvo da. sam se uplašio uh, tolikih incidenci, toli, mm -hmm. tolikih uh, tolikog broja slučajeva, a drugo mm -hmm. uplašio sam se u tom trenutku svog neznanja da pomognem da. ovaj uh, svima koji su tražili pomoći ovaj jasne. na takav način. Onda se dešava situacija, hajde tu situaciju možemo sad povezati sa korona situacijom znači svako Svakako, ko je e, prošao srednji ili srednje težak da ne kažem težak Nisam imao takve pacijente koji je bio na respiratoru pa da mi se javio pa da ga ponovo. Jel ti već radiš s pacijentima sa rekvalescentima, da da da. Tako da. je. Ovaj uspostavili smo neki protokol, radimo mm -hmm. rašte tehnike i osteopatije i kombinovane vježbe disanja i tako mm -hmm. dalje, jako puno preporuka. Meditacija isto tako ja bih rekla tu vrlo. Definitivno, da, da, da. definitivno. Tako da snalazimo se na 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 jedan holistički pristup Jasno. i modelna da medicina, boga mi i ovo sve što smo do sad učili iz tradicionalne kineske, indijske da, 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 medicina, da, je, da, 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 Jer ne, nećete nigdje naći, i ko smije napisati jedan protokol mm -hmm. uh, bilo kakvog pri, pri, pristupa pacijentu post, znači mm -hmm. poslije Preležane, preležane ovaj e, koroni e, sa određenim posljedicama kao što to budu upale pluća pa upale kompletno pluća i lijevog i desnog da. ovaj pluća. Da. Da. da je tako, disanje u praktički tako, osnovna tako, funkcija našeg tako, življenja, tako, Ali sa disanjem je jako puno drugi stvari povezano, znači oksigenizacija da. mozga okay. definitivno ovaj kognitivne funkcije tako, koje ne mogu tako, da mislim. Tako da vrlo, vrlo vrlo je interesantno priča i u ovom trenutku možda smo se sad svi malo počeli dovijati na svoje načine, mm -hmm. ušli smo mi u teretane, u fitness centre u klubove, mm -hmm. u različnim trenerima, personalnim trenerima i tako mm -hmm. dalje i sve je to dobro bilo i ja to pozdravljam klubovi, barem koje ja pratim poprilično, vode računa o higijenskoj epidemiološkim mjerama da. i ja sam pristalca, a i veliki protivnik sam možda mnogih, da se u takvim okolnostima nastavljaju treninzi. Da, a, htjela sam još a, dobro si, a, do, dobar šlagvort, a, htje, svakako ćemo o temi sportske medicine razgovarati jednom drugom prilikom, ali ovaj put bih željela a, da mi apostrofiraš jedan problem koji se, koji se sigurno uvidio da je prisutan na terenu i u teretanama i u fitness klubovima, fitness centrima, a to je na koji način svo ovo znanje o kojem mi, koje pominješ posljednjih desetak minuta, koje si i ti morao modificirati i uvijek tražiti nešto više, a ne postoji niti jedan protokol koji se zove korona lockdown protokol, dakle trenutno radimo na njemu, odnosno na različitim vrstama protokola i u prehrani i u mentalnom zdravlju, prevenciji mentalnog zdravlja i prevenciji fizikalno odnosno fizičke fizičkog zdravlja. Dakle, da li smatraš da i fitness treneri dakle moraju proći neku vrstu adaptacije na nove uvjete? da li su spremni dakle dali se tu uh, uvidio već neke probleme koji su prisutni na terenu a koje koji nisu već uh, diagnosticirani, je li ovaj zaista jako uh, dobra lijepa moćna konstatacija i pitanje koje se mi postavila to je upravo ono čim uh, se ja borim zadnjih 16 17 godina kako sam uveo termine uh, preventivna medicina i tako dalje Uh, uh odgovor je jednostavan da oni to moraju da, uh, ko da li su zna, spremni da li jeste, su svjesni da ko zna doga? sad kakvo je moje psihofizičko stanje ja ulazim u u teretanu, u teretanu da? i da, da, da. nastavljam da treniram možda Samo imam sam, ekstremno Tamo gdje sam stao a nisam svjestan problema ja. a, da da ili gdje sam stao ili gdje sam ova ili ili tek počinjem, počinjem. Da, da, da. sad sad mi je sunce ovaj prvi put pred očima i ja kažem ja moram sad trenirati vidi korona i ovo i ono ljudi koji se kreću koji su napređivali zdravlje možda malo bolju šansu imaju i sve se to mijenja i meni je to dobra strana ovog dobra strana ovog svega ali ovaj more vi nemate nigdje upitnike nemate uopšte konsultante neke nemate fitness trener nemaju toliko medicinskog i ne trebaju u principu da, da. tolikog znanja da imaju ali bi do trebali do... znati gdje pitati I, jeste i, i nešto da, da, da snime situaciju ako vide da pacijent običnu vježbu koju bi trebao radit nosi svoju težinu neki čućen i tako dalje da recimo prvo gubi da, da se zamara da znoji da mijenja boju O, kože na licu i tako dalje I tako dalje Da je mm, kašlje, da je malaksao, malaksao da, da, da se da, bori, da. da traži vodu I tako mm -hmm. dalje Pa do situacija da on to ne radi Dobro da kompenzuje Jel kompenzuje zbog neznanja mm, Tehnike Kako mm -hmm. da, da radi sa spravama Ili zbog nemogućnosti Memućnosti Pa on da, da. prati neku grupu Prati nekog tamo momka Koji je 10-15 godina mlađi I sve su ovo sad stvari overuse injury takozvani sindrom prenaprezanja koja i to je bila to je bio drugi problem na koji sam naletio poslije ove priče sa pravilnim disanjem sa sticanjem aerobne kondicije mi smo aerobne kondicije da da mi smo sad sve to I bilo je more i i ne znam nija jezera planine sve to super evo stekli smo i mi se sad vraćamo aktivnostima svakodnevnog života na najnormalniji način pratimo uh, škole, Online, trčanja, da, da. Trači, pr pratimo škole, pratimo rekreativni neke sportove, vraćamo se na futbal, košarku i tako dalje i tako dalje. Međutim, da. U tim trenucima kad kad je to, a baš je ciklički onako, reklo mm -hmm, bi se, mm -hmm, sad mm -hmm. kniški krenulo, ovaj dolaze pukla zadnja loža, a -a. izvrnuće skočnog zgloba za operacije. Uh, koljena, križni ligamenti, rame, ne znam, mm. dodavo se loptom, izvalio rame, bukvalno da, koristi Ovaj, ovakav da, jezik. Da, rečim, ovaj, da, da, da. Um, ljudi, ba. kako bacanje lopte i ne znam, nija, ovaj, da. Bez, bez da se ušao Pojavili malo Pojavile su se, dakle, pr... povrede koje su potpuno neobičajene. Je tako, tako, tako. tako Neobičajne su za neko koji je bio u kontinuiranom mm -hmm. ovaj treningu, pa ajde napravio malu pauzu, pa sad ovaj desla se korona, da. mi zaboravljamo, da. Naša aktivnost svakodnevnog života kad je u pitanju kretanje, mi mi smo ih u 80% ovaj zgubili. izgubili. To je ono što uvijek treba imati negdje u backupu u malom mozgu, a mišić pamti. Mišić pamti kretanje, Tako. ali mišić pamti i nekretanje. Tako je. A mišići su paraziti. Da. Paraziti. Ako se s njima Objasni ne... zašto i zbog čega? Ako se s njima ne rade, oni vode svoju politiku, a to je politika Uh, daj, mi, daj mi malo krvi, malo kiselnika i, I to to. ne, ja, nemoj me maltretir, nemoj me razvlačiti nemoj me ku harmoniku razvlačit. Nemoj previše mišić. od mene. Jeste, i da, tako da, da. dalje, i tako da. Onda uh, uh, produkti rada mišića, tipa laktati, mlječni kiselnik, tako jasne, da. Jasne. Nemoj da, da sam u tome. Da, Nemo, da, ne, da, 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 da. komfor, tako Mišić razmišlja. Šalje impulse mozgu i mozak onda. Umrtvljuje mrtvilo jas. nas ili nas jas, aktivira, jas, jas, jasno, jasno, jasno. A, a znamo da naše uh, naše tijelo, znači svi sad problemi koji ćemo i pričati, i postura i tako dalje. Mm -hmm. Naše tijelo evolucijski još uvijek smo na, na, na homo sapiensu, znači još uvijek smo <laughs> na, pre, nekom... Na prvoj fazi, Rasta <laughs> sad raste i razvoje, sad se vrlo zbog kompjutera, zbog videoigrica i tako dalje, zbog tog sedetarnog načina života, zbog automobila, ne kretanja, ne beremo voće, ne trčimo, ne ganjamo da. životinje, ne, ne, se ne ronimo, ne... Pri... Tako je, zašto da. je naše tijelo... Da. Milionam godina Pravljeno ovaj, Mi smo to u, u neki 100 godina Ma i manje u 50 godina Faktički ovaj poremetili I sad imamo sve ove pre probleme O kojima pričamo A realno ne bi ih trebali da. Boga mi ako uzmete sad uh, situacija Neko ko mm -hmm. recimo trenira Evo mm -hmm. trenira, ide u fitness Pilates, yoga uh, Standardno sve I plus usto ima malo bašte Malo Opa, kopa, krampa, da, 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 kopava, da, da. pa malo podigne ruke, štricka, vočke, pa da, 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 prenosi da, da. drvo i tako dalje i tako dalje. Ova, on nema ove sindrome prenaprezanja. Da, da. Ni kod jednog takvog pacijenta, imao sam ih malo, ovaj ko je i, i aktivan u, svojoj bašti. To je maksimalna bašti, fizička aktivacija. I to što nije što sam... napumpana, to je prirodnija nama... A, a, aktivacija Šta naše tako. muskulature, Uh, nego uh, fitness i sve ostalo. Ono što smo razgovarali u nekakvoj pripremnoj fazi ovog razgovora, pomenuli smo jednu vrlo simpatičnu stvar. Da li je simpatična ili ne, o tom ćemo kasnije, no vidljivo je da se i sindromi koje ti susrećeš u svakodnevnoj praksi, koji su naučno verificirani i diagnosticirani, jeli, se mijenjaju kroz, evo, u zadnjih 20 godina. Pomenuli smo sindrom karpalnog tunela koji je bio nekako uobičajen na početku dva, Ovog milenija, novog milenija je li? Dakle, koje ne poznaju Ova današnja djeca Jer uh, ih čini mi se znamo mi Koji smo skoro pa njihovi roditelji Ali danas uh, sindroma karpalnog tunela nemamo Jer više ne radimo sa mišem Danas imamo cervikalni sindrom Kao jedan od glavnih problema S kojima se ti suočavaš uh, To je vrlo interesantna stvar Dakle, ne bih rekla da se neke druge stvari Mijenjaju tako rapidnom brzinom Kao problem sa našim fizikalnim zdravljem Ja imam tu sreću, privilegiju, zadovoljstvo ili kako god hoćeš, mm -hmm. da sam radeći sistematske prijeglede, sportske, sportsko-medicinske mm -hmm. sistematske prijeglede za djecu, ovaj, uvidio neke druge probleme sa kojim se do sada ni ja kao mladi sportista, ni kao fizioterapeut, ni kao ljekar nisam susretao. A to upravo je taj uh, cervikalni ili sindrom bolnog vrata, uh, gdje uh, su roditelji prvenstveno počeli da djecu dovode zbog bolova u vratu, u ramenima, među lopatičnoj regiji, mm -hmm. loše posture i poslije toga glavobolja, zatimna na bol, Zamor. Um, apatija, nervoza, um, dekoncentracija da, da. i tako dalje, gdje normalno ako pričamo o tom, uh, na prvu ćete reći, hajte vi možda, ovaj dragi roditelji, konsultujte psihologa. Da, da, da. Jel to Međutim, vodi i do depresije na koncu konaca? Je, ali ne, ali... možda i mislite. Da, da, da. Čuj, djete dekoncentrisano, ovaj, kakve veze ima sa posturom ili sa lošim Ovar položajem vrata Da bi ja prije nekih sedam godina uh, Nabavio uh, uh, Jedan software I jedan sistem uh, Kamera uh, uh -huh. Gdje mogu da uh, Uslikam uh, stav djeteta I sve ono što mi ljekari Prolazimo Na kroz... dolazku je li, stav, jas, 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 jas. Dakle kakav djete ima uh, u prvom trenutku tako Kad je, dolazi tako, u tvoju ordinaciju Tako je, li? Tako da. je ovaj kako kako djete stoji i da. mi slikamo to u dva pravca znači dvodimenzionalno snimanje a nam neški domijemo podatke od roditelja mm -hmm. ili eventualno od djeteta ovaj uradimo slikanje i već na slikanju vidimo uh, odstupanja položaja glave u bočnom položaju prema naprijed, znači mm -hmm. izraz, izravnavanje a obično te fiziološke krive, da, da. krive tako je lordoze mm -hmm. vratne, gdje onda kad se biomehanički pristupi, a biomehanika mi je onako i uža specijalnost, velika mm -hmm. ljubav, gdje kad se biomehanički pristupi tom problemu, vi vidite da vi imate jedno konstantno 24 sata mm -hmm. puta 365 dana mm -hmm. puta godina i godina uh, naprezanje uh, vratnih mekotkivnih uh, i koštanih i mekotkivnih Regija. struktura uh -huh, uh -huh. tako je gdje onda kad malo zbiljnije pristupite uradite i rengen eventualno i CT uradite kolor doppler krvnih krvni sudova živa, da, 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 tako dalje regije. vidite jedan stalni spazam Mm -hmm. kompenzacijski zbog Grč. slabosti dakle, glać kočenosti tehničija jeste tih koji zatvara je onda naj najvećim u najvećem broj slučajeva te vertebralne arterije koje Otvrnjava vode otvrdnjava mišić tako, tako da, je, da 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 tako je. Rigidnost tako blodosko, je. on zaključava fakti zamislite da zaljevate svijeće mm -hmm. i imate vodu imate crijevo imate cvjetnjake to je to i sad ja vam sad stanem mnogom na na to na crijevo, na crijevo. imamo vodu imamo cvijeće Protočnost koje vene više nije ista, nije ista. Da. E, to se dešava samo sa našim krvožilnim sistemom tako, da sa između krvotokom. ostalo krene sa krvožilnim a onda imamo tu i i nervu svagu vertebralkama ovdje dakle one su vrlo izložene tako, da, tako da. Je. e one su opet zadužene za zatilni dio glave za da. Jer dio napajaju napajaju je. nas naš mozak yes. kompletan CNS i yes. autonomni vegetativ napajaju kiseni tako, da kiseni posebno regije Vrate i posebno, znači mali mozak, da. srednji mozak, gdje kod malog mozga onda imamo poveznicu sa centrom za ravnotežu k i da, tako da, dalje, da, da, da. sa sluh, pa nerijetko sad kod djece ovaj, roditelji kažu evo, nekakav šumu se javio, nekako A -a, kucanje, da. simptomi tinitusa kao što su Zato naše što nane imale. Zato što provodljivost isto oslabljena. Tako, ja. nema kiselnika, ni taj da. ner nema. Nema, da, da. nema hrane. Da, da. A sve zbog loše. I sad da. kad mi to izračunamo sa našim softverom, mm -hmm. Nađemo podatak da dijete ima takav položaj vrata kao da mu je na leđima vreća od 50, 56, 45 kila. Ali 24, kilo, 24 sata. 24. 7. 24, jeste. 7. Dakle, Tako. non stop. Non stop. Non stop. I to uh, dijete, recimo, na, na, on ima opterećenje na vrat od, od uh, 50 i nešto kila, a dijete teško 50 kila. Wow. Wow. To je prestrašno. Kad smo računali isti, taj softver nam omogućava famozna priča o školskim torbama. Mm -hmm, da, I prvo koja je sam bila na, nas... prije 25 godina, na prije 30-40. Djec, na da. svojoj djeci, onda smo u Tuzli sproveli jedno istraživanje mm -hmm. u tri škole gdje smo dokazali da 70% djece uh, iz četvrti ili peti razredi uh, sa ruksacima i knjigama za taj dan. Mi nismo znali da. šta on ima, ili fizičko, muzičko, likovno, Da, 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 to je bilo bosanski, random, dakle, istraživanje. Tako, jeste, da, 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 randomizirana studija. Uh, 69% djece imalo uh, prisilnu deformaciju od, od uh, tih ruksaka. Prisilnu deformaciju jeste, da, stuba. Automatski, da. jeste. Prisilna. Da, da, vratne regije. Da, jeste. da. Ne, ne, čitavog tijela. Da, da, da. Ne, ne, negdje ćete imati zbog tog opterećenja leđa. Da, iskrivljenu leđa. posturu, da. da. Ćete... Postura je držanje tijela, tako, da. Naglašeno, recimo, veći pritisak na desnu nogu, jer je, ovaj... Uh, uh, uh lijeva, lijeva, strana Karlic je više pozicionirana od desne mm -hmm, pa je mm -hmm. balans. Iskrivljenost. Tako, iskrivljeno. da, da, Asimetrija. Da, tako da, ovaj, kad uzmemo sve suma sumarom, zaista uh, pitanje i konstatacija koju sam postavila na početku mm -hmm. nije da ima smisla nego uh, to bi se trebalo uvesti uh, pod mast Da. ili mus, ili moramo da. ne mogu ja reći da, da naša školska medicina ne radi i tako dalje, da naši treneri ne rade međutim, nije to na tom nivou kao što, što smo mi imali recimo nastavnike fizičke da. fizičkog vaspitanja Jasno. Jasno. koji kad, kad nešto hodaš ili nisi lijepo ispravio, odmateš Odmate. ali da, da, doktoru da, da, da. ne možeš doći načas na dok nisi donio nalaz do doktora, jer ćeš ti vratilo rad, preskakanje kozlića stavo šakama, stojno na glavi, sve moguće košarkaške elemente, futbal, nevažno je su curce ili, ili dječak. Ali misliš da roditelji možda ne dozvoljavaju nastavnicima fizičke kulture niti da primijete ne. takve ne. probleme? Ne. Ili... Ne. Ili su možda djeca neaktivna, ljena? Definitivno to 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 nema priče ovaj da ali ali čitav sistem Anisa ovaj promijenio. Ja sam da. skoro s jednom nastavnicom je pričao nažalost. o sjedenju u klupama. Mm -hmm. Ja svoju djecu stvarno dribla. Kao što ja sad evo vidiš, svoje, kod mene je kičva Bo, ravna, da, to ti se da. boriš, ti da, se boriš, da, ova, da. i zaista tako treba. Ne može niko očekivati da ti sjediš sat vremena u kontinuitetu. Jasno. Ali ovaj kad sam s jednom nasna, u stvari ona je pedagogica u jednoj škole pričao, mm -hmm. pa šta je sa sa pravilnim sjedenjem, sa sa malo rukama i za leđa, sa Uh, kon... sa tim stavom jeste, da da se ispravimo jeste. da ali taj stav da. nije samo čista fizika nego taj stav će dati samopouzdanje jasno, da će uh, mirnoću na času jasno ne može neko ko se ispravi lijepo sjedi i gleda u tablu nešto rondati i ne znam nije ili neko ko savijento totalno ima talo, on pa onda... je već fokusiran na potpuno druge stvari jasno, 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 jasno to se slažemo u potpunosti da kaže vjerujte doktore to bio mobbing za djecu mobbing? kako Jeste mobbing, Mi smo to komentarsali i tako dalje, to ministarstva nisu usvajala i tako dalje, mada i ministarstva su radila do, dosta dobrih projekata, a uh, po mom mišljenju na papiru, ali a, šta da. je na kraju? Evo ja oču ne kao stručnjak koji se bavi, da vidim, da pitam svoju djecu, šta ste vi danas uradili? Da. Ste da li ste, ste vi naučili, minut, da? minut jedan sjedili u pravilnom ergonomskom položaju po jednom času? Da. Znači, ja nisam traži minut, a onda se vi namjestite minut, da. pa sutra minut i po, Jasno. pa preko dva. I Šta ćemo došli u 365? Pa će tu onda dijete sjesti i kod će Zašto? Pričamo priču opet o onim našim mišićima, parazitima mm -hmm, i tako mm -hmm. dalje. Njemu taj položaj sad novi na koji se on prilagodio više odgovara. Plus ga mozak stimuliše da, da mu odgovara. Da. Da. I on kad se iskrivi na onom ležaju, ne znam, na stolici koja da. je fancy ili šmenci i tako a, dalje. Kad, d, d, jede... Jast, yes, kad ruča. ja, yes, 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 da ne naginje da. se da nije nosem u, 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 čorbi, u čorbi tako dalje. <laughs> ovaj, e, e, već se ispravlja. Kako se ispravlja, već je to i ljepša, ljepši izgled. Jasno, jasno. Ja sam samo u, u jednom trenutku dosta mladi sportašica učio ulazak na teren, teniserke, na primjer. Dakle, imao sam prije stvarno lijepe, mlade, zgodne, pametne, sve curca, ali postura, loša. Moram rekao, slušaj, Bonaba, pa gdje ovako prošeta? Ajmo sad pustim im ova kako šetaju manekenke. A, I uzmi, da. Na taj Torbu, način se, a, a, uzme da, I uzme reket i prošete One ulaze u arenu, htio si im pokazati U biti Tako? kako se ulazi u arenu kad, da. kad se okrenete ovako Da pozdravite publiku sa takvim jednim stavom to, Da Ta vaša protivnica koja nije ušla tako hoće šta je ono ona je ono definitivno pije, više pa doping jasno. neki vam tam i odmaj to neki da, istra, da, da. a ti imaš odma 10% možda prednosti u odnosu na Ja, psihologija znači, je to na koncu, A pa da. Pa vidite vrhunski sport da. danas koristi ove cake. Jasno. Sve se u sportu zna i taktike i tehnologije i ovo al se koriste cake kojim jedna ekipa ili jedan sportaš Dominiraju u odnosu na naosta znači na cakama na Ibrahimović na na onom što je malo divlji i malo što je tekvando trenirao u mladosti Aha. pa može urad neki i potez što da. neko ne Nego može urad. Njegovi mišići se sjećaju, tako, dakle taj tog gordog držanja, rekao bi se. Tako. Da, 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 da. Ovaj tako da ima dosta elemenata, teme su super, ali ja bih volio da da malo svi razmislimo ovim stvarima i da u svom mikrookruženju krenemo s tim. Pa ja ne mogu roteljima objasniti koliko se ja borim za svoju djecu, recimo Recimo, hodaju, ne znam kako, niko ne hoda ni s jedne ni s druge <laughs> roditeljske strane na prstima. Da. I već je to skraćena tetiva, potkoljence, da, već da. moj sin ima malo problem kod istezanja, porasto 6 cm za par mjeseci to je borba sad sa njegovim stavom i jednostavno kad ode malo na, na trening, kaže sad me više noge bole, ne da, znam, da, nija, da. propalo mi koljeno i tako, šta je? Pa nije dobra baza, ni ni Razumite? Već si pomenuo svoju djecu i već dugo pričamo o posturi, ali uh, si mi rekao da voljela bih da to napravimo ipak, rekao si da uh, raspolažeš sa vrlo zastrašujućim podacima vezanim za istraživanje koje si nedavno radio i da ne bi bilo dobro da, da ga iznesem U javnost, no ja bih ipak voljela Da malo popričamo i o tome Pa definitivno uh, Evo, ako spominjemo i to istraživanje Istuze prije 3-4 godine I ovo sad istraživanje Koje ovaj radim Podaci se uh, mijenjaju Na gore uh, da. Tada sam imao oko 60 Ili 60 i nešto posto Sad je već preko 70 I nešto posto ispitane djece Ili pretilo Wow. Radimo uporedno istraživanje posturalnog statusa, mjerimo antropometrijske značajke, pratimo aktivnost van nastavnih i van organizovanih sportske aktivnosti, mm -hmm. znači pratimo igru, pratimo isranu, i tako dalje zastupljeno s minerala i ostalih graditi gradivni nutritijentata. Ova i ovo sad što smo o, o, vidjeli s obzirom da nisam još objavio podatke i ne smijemo objavljivati podatke, ali reč dio tvoje doktorske disertacije, da, jasno. Je. Ovaj, e, samo dvije, dvije stvari. Posturalni status se pogrešao kod djece naše ispitanika. U i, samo pet godina? E, u samo pet godina, a evo e, moje istraživanje traje šest, odnosno devet mjeseci zbog mm -hmm. korone. Ovaj, trebao sam ga završiti u šest mjeseci, traje devet mjeseci. Uh, od prvog do devetog mjeseca uh, imam jako velik broj djece koji uh, je povećao svoju tjelesnu masu. Dakle, udebljali, na su se, da. mm -hmm. udebljali su se. Jeste, udebljali su se više nego što je to dosad bilo ovih godina ili nekih drugih situacija koje Iziskivaju, Ali djeca su bila zatvorena u kući, djeca su bila nisu zatvorena... se igrali vani, tako, tako. mislim morali su se na koncu konaca tako. udebljati Pa vidite i ovi mislim... treninzi ovo, možete, ne možete trenirati tako da, dalje Da, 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 veliki je to psihološki problem yes. ja mislim I za rotelje, i za djecu da, da, i, da, da. i tako dalje, ovaj... Um, Reci mi što je još frapantno u tom istraživanju. Pratili ste jedan vrlo zanimljiv segment, a to je koliko se djeca koja se igraju vani razlikuju po svojim fizikalnim karakteristikama u odnosu na djecu koja su vezana, gejmeri koji su vezani kući za gedžete, koji su non stop u kući. Mi smo u koroni, u prvom valu korone morali biti zatvoreni i sad smo skoro pa zatvoreni, jeli ne u potpunosti, ali gotovo kao da jesmo. Koje su to razlike koje si primijetio? Jako puno je bilo i do sada istraživanja urbana i ruralna djeca. Aha, da a, zanimljivo. Da, jako da. puno i naravno u, uvijek su podaci kad je u pitanju uh, psihofizičko zdravlje bilo na strani uh, ruralne, ruralne djece. djece. Da, da. Zbog onog što si govorio, kopanja, malo branja, biljaka, pa, hodanja. Pa potok, pa jasno, jasno. drvo, pa ne znam, nija, pa skoči iz drveta, pa... pop, jes, popim se, zaganja, pecaj, ne jada, znam, jada. nija, pliva i snalaz se. Uh, jedi pečenke, jedi džanarke, jedi jabuke, jasno, jasno. ne ulazi u kuću jer će te onda rotelj zarobiti. Pa, a nemaš pa, nemaš ni mobitela, a... možda nemaš ma, ne ni mobilnog interneta. Jasno, jasno. jasno. Uh, za razliku, i vidite, kad gledamo, nažalost ili na radost, jedan statički podatak, djeca koja dolaze iz takvih sredina za počinju uh, neku od svojih sportskih karijera su uglavnom djeca iz ruralnih sredina. Da li A to da. do 5., 6., 10., 15. Da. godine? Ovaj, sve su to djeca iz manjih sredina. Evo, da. gdje su ti... Ovaj, vrhunski, ne znam nija Futbaleri um, Pa eto sad u zadnje vrijeme Možda ima nekih košarkaša I tako dalje, rukometaša Ali koji su baš Specifično iz... futbaleri su iz rekla bih Ruralnih sredina, nekako specifično Izmanji, Da li zbog toga što jasem. imaju bolju kondiciju Pri trčanju ili su jednostavno imaju, imaju, Opet se vraćamo Uh, možda i genetike gdje, gdje i to igra jako veliku ulogu, mm -hmm. ali taj ra, raznovrstan rast i razvoj, oni imaju trening koji je na na, na znam nija, Uh, takvim gudurama uh, kod djete. Prirodno. jaste. To je prirodno njegovo stanište. Jasne. Pa I on već tad vježba i kosti iz globove mišiće, da. proprioceptivno kretanje. Tako, da, tako da. je. Agilnost, koordinaciju za razliku od naše djece koja treniraju na plašnoj travi. A, da. malim vas mislim. To je u startu odmah, znači, ova, velika razlika e, onda e, drugačije poimanje, veća borba da, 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 da. ostane, da Želja, studira, jeste, da, jasno, da, da uspije jasno. i tako dalje. Motive imaju djeca, definitivno. Im, imam rotelj, evo, hoću na oči, me odvesti na trening, neći i tako dalje. Ta djeca idu tramvajima i, i, i ne znam, nija, trolebusima, da, da, da. autobusima, pješke i tako da. dalje. Skoro mi je bio jedan mali koji je do, na fizikalnu terapiju dolazio 10 kilometara. Wow. Nije smio tramvajem, nešto ga strah i tako dalje, 14 godina. I pa rekao, znaš šta, da ti nekako pomognemo, pa ovaj, mi ovdje sad što uradimo fizikalnu, tamo to... smirimo tkivo ti dok dođeš kuć, pa smo da. našli neku ovaj, soluciju i tako dalje. Ali zamislite, tom djetetu nije mrsko pješke šepajući dožna na terapiju, našoj djeci ovdje neće ni na, i, da ide na da. korektivne vježbe, jadni roditelji ga objeđuju, bore se i tako dalje. Tako da, na sve strane imamo ovaj jedan, Vrišteću jedan fight, fight uh, Evolucijski fight, da. na sve strane. Pomenuo si uh, da si dakle vidio dramatične probleme i zaista si svjestan u koliko uh, dramatičnoj situaciji odgajamo današnju djecu. A, misliš li da a, ministarstva zdravlja, da, a, ne samo zdravlja, nego i ministarstva a, obrazovanja i zdravlja, a, ministarstvo sporta kao tako niti, ni, ni, posebno niti nemamo, ali misliš li da se i društvena zajednica mora aktivnije uključiti u spašavanje a, fizikalne kondicije, odnosno generalno stanja a, naših, a, naše mlade populacije? Da li je to moguće očekivati od njih, evo, kroz sva tvoja iskustva o kojima govorimo? Odješ iskreno. Samo na. Nije. Da. A i nije. pretpostavljala sam da ćeš tako reći, nije. no evo. Nije. E, moram naglasiti, zaista ima pri najviše je primjera roditelja koji da. se bore na sve moguće načine da animiraju djecu da, da, da. na neku od sportskih aktivnosti. Da. Zaista nije lako uzeti dijete Sa ciglana, odvez ga ne znam nija uh, u centar Safaj Zajko ili otoka. Da. Bit tamo sad sad tipo ne možete nikakvog posla završiti pogotovo tokom trenzi u 5, 6, 7 da, kad da. je gužva i tako dalje ili bit na bazenu gore ovaj no, gledati si, da. tako dalje. Uh, velika je žrtva roditelja. Da. Zaista, roditelji su ovde u svemu najbolja da. karika. Da. Uh, međutim, uh, djeca kakva jesu, imamo zaista divne djece, fokusirane i dalje talenata Evo, zadnje dvije, tri godine ovaj odlazim uh, uh, i prema Hrvatskoj, Sloveniji i Austriji Pratim mm -hmm. malo sad i njihovu djecu u zadnji godinu dana, djecu u Austriji i sve mm -hmm. Ma vjerujte da se to ne može pored s našom djecom Naša djeca da imaju njihove gore austrijske okvire. Vijete, ja bih od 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 djece za pet potpisao da će uspjeti u nekom sportu kao Napravi profesionalac. Se, je... Kod nas je na sve moguće uslove nekoga urši, a uglavnom ga urši sistem kluba, ministarstva i tako dalje. Rotel nema više snage da. i onda tako talentovano dijete sportski odgajano, uzgajano, kako god hoćete, kao, kao, kao cvijet, u jednom trenutku uvene. Da, ono što si malo prepomenuo o razvoju sporta, praktički tih temelja koja djeca u toj nekakvoj obrazovnoj, razvojnoj fazi imaju u zemljama koje si pomenuo, o tome ćemo razgovarati neki drugi put, jer imamo i tekako zajedničkih tema. No, ono što bih željela da sad dotaknemo ponovno je kako zaštititi te roditelje. Svjesni smo da i roditel ili su sada prisiljeni čak da niti ne otpješače pješače do, do svog auta na parkingu ili čak do nekog sredstva javnog prijevoza ili pješice da odu na posao. Dakle, niti oni ne prakticiraju svakodnevnu fizičku kondiciju, a imaju užasno, užasno veliki pritisak gledajući i sigurno probleme, jeli, gledajući svoju djecu kako su kući vezana, emzbog online nastave koja djeca imaju svakodnevno, za kompjutere, mobitele, emzbog tog porasta i te gaming pošasti kojom se djeca danas odaju. Dakle, zanima me na koji način misliš da, ča, da pored toga što se baviš prevashodno i djecom u tom istraživanju, ali da li imaš nekakve, ajmo reći, neke brze savjete i za roditelje, kako oni sebi mogu pomoći, da i oni budu fit, zdravi, sposobni? Ja sam uspjevao zaista je ogromna borba i kao rotele kao profesionalca da sa svojom djecom nešto napravim. Ovaj nikakve ja ne tražim rezultate, iako su moje djeca u mogućnosti da da realizuju rezultate bolje nego ne znam nijako, zato što da. ima mogućnost i rada, logistiku imaju kako da kažem, i logistiku da, i, da, da. I, i, i i i i i i brata koji je kondicioni trener i tako dalje, znači zaista mogli napraviti O veliko... Ja nemam nikakva očekivanja, ja se u ovom trenutku borim za njihov pravilan rast i razvoj, razvoj psihofizički. E sad, ako pričamo o fizici, ne smijemo ni psihu zanemati. Ne možemo ne. Ni, ni, ni pričati samo o psihi, a ovamo skolioze, kifoze, ne znam, da. dus, dibi, dus, tabanje i ova će tabani, korona sigurno poroditi različit sijaset tako, sindroma tako koji su vezani da. za mentalno zdravlje i djece, ali i odrasli. Definitivno. Da, da, Ali što se tiče, ja sam pokušavao svoje djeci svojim primjerom, zaista kad god Odejem na rekreaciju, ako se poklapa sa njihovom školom, to je najmanje dva, tri puta sedmično, hajmo, hajmo na trening koji Parim možemo da odrati. Prate, da Jeste u, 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 u našem centru, koji mali sportsko medicinski centar, mala fitness ovaj sala, uh, ima mogućnost korištenja bazena i tako dalje i tako dalje. Samo nekim ličnim primjerom. Da. Kad pričate o ja se vid kakav ispružio se ovo ono na krevetu, a i otac se ispružio tako, da. ili de vježba i ti što ne da, vježbaš, da. a što ti ne vježbaš, što ti želiš na bolna leđa, ni ti. Niti a ti imaš skoliozu i da, to je to, da, nemoj da. ti, meni neće, a tebi. I to je problem. Sad A, da, evo zadnji 3-4 godine a, a, a ne kažem zadnji 6 mjeseci zaista u, u terapijskim a, mojim preporukama uvijek ide, molim vas ako radimo o, o priču o, o korektivnoj gimnastici za mm -hmm. kifotično skoliotično držanje ne za skoliozu jer je skolioza posljedna priča da, i vrlo teško rotelj može nešto tu implementirati ali ako radimo o tim stvarima ili neku rehabilitaciju Vježbajte. živ bio da. stavi tri marke onaj uh, spužva za za plaž a eto da. ne mora uzmi veliki peškir i ti i on vješbajte skupa vješbajte skupa da, baš da. ta god iztezan i iztezan danas super se spomenila online mogućnosti, onda home workout, uh, home da, workout korektiv. Da, danas na mobitelima imamo mogućnost da... uh, aplikacija raznoraznih. Tako, je, mam... I svi, i svi apro, apsolutno kroz te aplikacije idu na preporuke 5 do 10 minuta do 20, između 5 i 20 minuta svakodnevnog vježbanja. Pa makar to bilo i mahanje tako. rukama ljevo, desno, naprijed, nazad, gore, dole. Osjećate, ona, svi sjećamo naši roditelja, fazona iz, iz njihovi osnovni srednji škola, uh, iz JNA i tako dalje. Dan, danas ti ljudi su otvore prozor, vrate i zimi, podkošulja i rade one vježbe zagrijavanja ili oblikovanja koje danas mi ne možemo ni definisati. Nešto svašta urade i ovaj ficu. imamo tako da. fine. Ja, ja bi danas rekao da mi ovaj, imamo uh, zdraviju, stariju populaciju, treću dob, da. nego, nego određenu dob uh, naše djece Ne moraš mi to posebno pominjati. Imam jednog takvog 80godišnjaka kući koji još uvijek ovoga hoda i koji ne želi niti sjediti, nego uvijek koristi priliku da stoji i u utajem. Dobro, to je bivši fizički radnik, odnosno čovjek iz iz tvoje tvoje branše. No, evo, svakako si A dobro to pomenuo. Dobro, za tebe menu. nije onda sramota da ti sjediš, da nešto zakukaš kaže pored njega ovaj takvog. Da, da, I, da. I da li je bilo situacije da da, da je on to rada nije rekao ajde Nisa brzo valsam. Ne, mene je otac, mene i mog Brata je otac vodio kao djecu i naučio nas je šta znači priroda, kako se u prirodi šeta, kako se osvaju planinski vrhovi, to kad vas nauči nauče roditelji kad imate 3, 4 i 6 godina, onda to nekako preuzmete za cijeli život, mislim, to ja dobro razumijem. Ja moram I, opet pohvaliti, izvinite što te prekidam, da, moram pohvaliti uh, ovaj period kad se otvorilo ono posle dva mjeseca o, situacija za za djet bilo je hajmo u planine da jeste i da. dan danas evo i kiša i snijeg i sunce i, i, i ta svije se probudila i jako puno djece se kreće da ne kažem odrasli zaista je to jedna lijepa scena i normalna scena pa tako vam je u Sloveniji više jasno, niko jasno. ne se da am u kafane ajmo te ferči Hajmo se ishoditi, mi smo neka prijelazna faza da, Mi svašta da. u ruksaku ponesemo Hajmo se mi ishoditi <laughs> Ali najviše hrane rekao Jeste, ali U redu mi je sad, moramo mi kroz tu tranzicijsku fazu Hajmo ovaj, se išetati Pa jedno 5-6 kilometara I onda se sjedne meze sjeti, ovo, ono. da, Pa i da. to je za uharu Odnosu na ono, ajmo u 10 sati Stavlja da, janje da, da. na raže Ne znam, dotad da, baci da, da. Nisam nezadovoljan. A ti stvarno misliš da se zaista iz tvoje prakse Evo vidim da susrećeš različite uh, Populacije kroz svoju svakodnevnu praksu Jel ti stvarno misliš da se Zaista na pozitivno mijenja Taj da, lifestyle da, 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 Ja vidim da se mijenja da. Ali nisam još uvijek sigurna da li to ide u pravom smjeru Ide, ide da. I išlo je do korone Do korone je onako bilo više Kako bi to rekao Pomodarski Aha ajmo cool kupi fin trener, kupi cool fine sportske Fene, helankice, da. ovo ono, fitness, majčica i onda nekako to, pogotovo ovaj, neka dob 20, 21, 22, do 35 godina, to je onako bilo fancy 22, i i, jasno, i to jasno. mi 22, okay. Kako su išlo u klubove, 22, eh, 22, sutra u 22, i tako 22, 22, to je pozitivna 22, tog 22, Međutim, 22, 22, korona, Fascinantno je koliko smo počeli šeta, to bila ljepote Bosne i Hercegovine, upoznavat da. biljke i tako so, dalje. Sa djete pomiješe zaista... kaže, ovo je tata majčna dušca, vidi da, ovo je nana. Ovo je nana Prije nisu to znali razlikovati, apsolutno. da, da. Ne, ne, kad piše na, na čaju od kestice, ne znaju razliku, pa je lova, je lova, pa piše, da. a sad već pomiri se. Nisu znali se. razlikovati ni stablo, jabuke i kruške, ma, ovoga, borili, tako, ta, ta, ali dobro ta, mislim, ta. da. Tako da, zaista sam zadovoljan Međutim, opet bi rekao, Mislim u ovom trenutku da roditeljima treba sistemska pomoć, kao što si rekla, Svakako. kroz određene projekte u školi. Da. Pa evo mi pomažemo školu. Da. Znam ja šta radim sa svojom djecom online da, da, da. I ja nisam nezadovoljan Kvalitetom nastave i svega da. Zaista od prvog trenutka Angažmanom pojedinih profesora Mi e smo prošli profesora. put pričali o toj online nastavi ja, ona i Ona zaista ima svoje kvalitete Ali ona se mora nadopuniti Ovim nedostajućim sadržajem Jeste. A to je upravo fizička kondicija Dakle, fizkultura Kako bi to rekli nekad da. prije 50 godina to, je, to su se termini izgubili Rekla bih Nekako u ovoj u ovoj koronarnoj situaciji, ako je tako možemo nazvati. Jeste, ali eto opet se sve vrti, vidite ovo je nagađanje danas, bilo koji medicinski protokol koji koristi, Jasne. ne znam, nija Boston, University ili Cincinnati kliniki ili Oxford ili Mayo, Mayo, bilo, koji bilo da. šta ili klinički centar Tuzla, Sarajevo, svi su sad isti protokol. Znaš kako se virostatik, jedan antibiotik, drugi antibiotik, cink, da. C vitamin i tako da, dalje. Da, tako. Da, da, sve je to ok. Sve. Neko uspije, neko ne uspije. Da. E, ipak ima malo pravilo da neko ko je zdraviji ovaj ima malo veće šanse. I rekla bih pa da daajete da da ima da. bolju fizičku kondiciju. Da, na to makar, sam i mislio, na makar sam mislio. vidjela jedno vrlo interesantno istraživanje o kojem se još uvijek ne može pretirano razgovarati ili je randomizirano, a da su sportaši, vrhunski sportaši koji su prebolili koronu, vjerovatno su upoređivali rezultate NBA košarkaša i nekih drugih njihovih futbalera, ali američkih fut, futbalera, a ovoga i uvidjeli su da oni razvijaju 20% veći, veću mogućnost razvoja tromboembolijskih promjena, odnosno mogućnosti dobivanja srčanog udara, dakle infarkta, miokarda i problema sa cerebralnim funkcijama. Dakle, moždanim udarom i tiom i nekim drugim problemima. Dakle, 20% više nego što je to uobičajeno za očekivati u njihovoj dobnoj skupini, u njihovoj fizičkoj aktivnosti, a to govorimo o grupi profesionalnih sportaša. Dakle, ljudi kojima se mi divimo gledajući da. Uh, zaista, uh, vrlo jedna dramatična situacija. Jeste, a, kad je u pitanju zdravlje vrhunskog sportaša, pogotovo na tom nivou, Reć, zadnji zadnjih 10-20 godina medicina jako puno pomaže i tim sportašima koji su završili svoju karijeru i onda ovaj, to je takozvana regenerativna medicina. Da. A, da nemaju ugradnju vještačkog kuka, vještačkog koljena je da da nemaju te gobe vezane za srčanu e, hipertrofiju i tako sve što je normalno i što što te slijedi kao ovaj e, vrhunskog sportaša. To je druga medalja e, bavljenja sportom. Euh sad ovaj sport zadnje dvije tri godine isto je fascinantan. Euh On ide samo, napreduje samo zahvaljujući informacijonim tehnologijama, statistika, kamere, da, da. čuda, praćenja, analiza razna, ja, da, i medicina. Da. Kako to čovjek, kako Mesija Oporavite koji ima dva treninga da, da igra u, u, u srijedu i da igra u nedelju, pritom leti, putuje i tako dalje i tako da. dalje. Ovaj, samo u ta dva smjera sad dalje napreduje sport. Nema šta, ovo je... Uh, već sve viđeno i u futbalu, da. u košarci i tako dalje i tako dalje. Um, Biće interesantno zaista, možda su to prvi podat, zaista nisam imao priliku da čitam tu studiju, ovaj, da pokažu šta je to sad ovaj sport zadnje dvije godine i kad je u pitanju uzimanja rašti, priprava raka, da. da. Do, dozvoljeni i da, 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 tako dalje. Tema. Da. Ovaj, šta to u datom trenutku nakon pet godina proizvede? Da. Jeste. Kad da, se da, sve da. smiri, kad se organizam adaptira na novonastalu situaciju, kad to srce ne pumpa više, stotine litara krvi. Da, kad se promine krv... njihove svakodnevne jest, aktivnosti jest. fizičke. Da, A, da, da, o, o, o period 70. bila jedna generacija futbalskog kluba Slobode uh, iz Tuzle. Uh, generacija poznati futbalera, neću i nabrajati, međutim od, od njih petorce u toj postavi, trojce ili četvorca su imali infarkte gotovo jedan za drugim u par Identične. godina. Identične. Ne, ja, u istoj dobnoj skupini. Ja, da, ja Sve, sve isto. Zdravi ljudi poprilično i dobroj psihofizičkoj kondiciji. Imali svoje termine, igrali i tako dalje. Ali, očigledno, niko nije poslije, u prvoj godini poslije bavljenja sportom, ti moraš intensitet. napraviti ovaj detaljnu analizu kao da si sportaš koji prelazi u Real Madrid da, po mojom mišljenju od da, ultrazvuka da. Uh, holtera ergo uh, doplera, jastek, da pregleda da tako je tako je magneta i sve sve moguće i da se tom čovjeku napravi plan i program izlaska da kaže izvini ti da, da, moraš trčati toliko koraka u toj srčanoj frekvenciji i u saturaciji i tako dalje i tako dalje da bi se će ta hipertrofija adaptirala pomalo da to da. nije odma da ti stisne krvne sudove srca i pri jednom naporu, kaže, penjao se u stepencu i... Da. Kad si Ova. već pomenuo hipertrofiju mišićnog sistema, mislim da ćemo se s jednom dramatičnom pošasti hipertrofije kompletnog mišićnog sistema našeg građanstva susretati već možda na proljeće, pogotovo nakon ove zime, jer su ljudi sasvim normalno ponovno zatvoreni u kući, ne samo zbog korone, nego i zbog vremenskih uvjeta. Uh, da li će biti snijega ili neće biti, da li će se moći odvijeti zimski sportovi na snijegu ili ne, to je vrlo upitno. Uh, dakle, šta misliš da će biti problem sljedeće godine? Uh, mislim da ću ti odgovoriti kroz, kroz ovaj, uh, dvije situacije koje sam imao. Prva je situacija, čuo sam se sa predpočetak uh, uh, rukometnog prvenstva u Njemačkoj, čujem se ja sa našim ovaj golmanom Benjaminom Burćem i tako kako se šta ima kako brati tako dalje kako ide sve to kaže dragi doktor evo počeo su pripremne utakmice ovaj ja, a, ako možeš i kako da dođeš ovde da mi pomogneš kaže posla ima Od nas 24, 12 se povrijedilo u dvije pripremne utakmice. Wow kaže, evo, svi smo povrijeđeni, nešto treniramo, nešto ne treniramo i tako dalje, malo sad i korona dolazi, kaže, doktore, dragi, šta je ovo, možete i meni, kako da se ja ponašam, da, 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 da se ja ne povrijeđujem i tako povrede, dalje. Da ja ste, Kaže, u dvije utakmice 12 igrača se, Reku, dragi, Benju, moraš malo više rad na sebi, ja njemu, kažem, protokol i tako dalje, jer pratim ga jako dugo. Da bih ja, počelo je sad uh, ovo IHF uh, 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 European Championship i, mm -hmm. i uh, Još jedna utakmica. Još uvijek govorimo o rukometu. Rukometu, da, jasno. Pa to je bilo prije 15 dana. Ja. I gledam slagaču. Da li je to francuski ili mađarski ili, ili, ili hrvatski klub, ovaj prvak, igra sa ne, ne samo zbog korone, nego zbog mm -hmm. povreda igra malte ne samo sa 8-9 igrača. Sa B timom praktički. Ja, jasta, nije da. samo zbog, mi smo imali slučaj evo, s reprezentacijom korona na je desetkovala. Ovo mm -hmm. su povrede bile. Da, da. Što sindrom prenaprezanja, e, eh, tu nije da. obični sindrom, to je puknuće, lista, da. zadnje lože i tako, aduktora i tako dalje. Ili, ili, recimo, ono normalno što bi u duel igri mogao izdržati, ova već sad jedan malo jačiji kontakt povreda, da i i ovaj komentatori govore sad neke statističke podatke nisam mm -hmm. se, gotovo svaki klub u Evropi imao ovaj Svečni takvu problem. situaciju. E, mislim da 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 sam ti dao odgovor da. šta će bit s nama u narednom periodu. A kad go, kad su vrmski sportaši u takvom problemu. Ja ne pozabavli, ali opet ponavljam um, ako govorimo o odraslim osobama, prvo se oko sebe okrenuti. Ima situacija, mm -hmm. ja znam par drugova uh, Kako sam im objasnio, recimo da treniraju i tako dalje, da se kreću i... I šta bi reko... u biti, koji su tvoji, naj, rekla bih, najbolji savjeti? Vjerujem da ih ima sijaset, ali evo što bi na prvu 1, 2, 3, 4, 5 ljudima rekao kako da pokušaju sprečiti sve ove probleme, koliko je to moguće? Jeli? Evo ako govorimo o situacijama da nijema nikakvih tegoba sa muskuloskeletnim sistemom, mm -hmm. sa kardiorespiratornim, znači neko ko je zdrav prav 40 godina ovaj uh e, prvo moramo početi imitirati kretanje znači kretanje da. iako nismo ja sam da, da, da na osmom spratu ovaj i e, u pojedinim situacijama išao sam ovaj namjerno pješke. Da, da, da. I to je prvi drugi u put tako. Ja, da, da. U koronima, ne, već na šestom spratu. I to je fantastična a, vježba za poboljšanje oksigenacije. Između ostalog, to je jedna kombinacija aerobno anaerobne vježbe. Da, da, da. Bez obzira što sam ja, recimo, dan dva, prije mogao istrčati 5 kilometara na traci, ne znam ni dva put pokvar se lift jednom. Da. Dva put gore, dole, ma gotovo, reko, bit i gladan i žedan ne mogu ja... To je ona priča kad se vratimo na našu situaciju, zašto su ljudi u ratu kad nije bilo struje ni vode, zašto su bili puno više fit, bili aktivniji, bili izdržljiviji. Tako, ja jasno. Ja stoji uticaj hrane, Definitivno pošasti koje da. koristimo kad, kad imamo sve dakle, moguće Dakle, prvi i moguće... osnovni imitirat imitirati kretanje imitirat Dakle, učiniti kretanje. sve što možemo Tako, da. Ta, Znači, da. u datom trenutku ja sad odem nekad do ordinacije pješke Nekad autom Zavisi ako imam nešto da, da. nosam onda, Ali e, bilo koja prilika sad pokušavam da što više se krećem da. I to je nedovoljno Znači, zaista ja sam, nedovoljno ja ovaj koliko sam evo ja ću samo reći za ovo vrijeme korone a nisam tri puta otišao prošetao do baš čaršije mogao sam da. sjedio sam možda u nekom kafiću gore pored da. ovaj ordinacije da. Da. mogao sam tam otići popiti kaf Vrace i tako dalje tako da za sve što mi se dešavalo zbog tog sam sebe A pritisnuti i aktivirati kretanje tako, tako. Da, definitivno e, e, to je jedno drugo minimum Uh, malo ozbiljnije fizičke aktivnosti, evo recimo bazen. Ovaj, A šta ako o... ne možemo otići na bazen? Šta se može u kućnim uvjetima uraditi? Uh, ovako, bile situacije, recimo ja izađem s djecom, pa ono kriomično ovaj, da. po, po, po Koševskom brdu i onda se malo zagrijemo. To je otprilike nekih dvadesetak minuta koliko i treba, pogotovo meni malo kabastijem da mi proradi <laughs> metabolizam i onda Uh, se popnemo ovaj uh, pješke i odma tako lagano ugrijani ajmo sad uh, lagane aerobne vježbe da. i onda lagano skakanje uključimo kao što sam rekao toliko dobri Imamo home workout ima da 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 uh, light ultra da, da, ma, da. fenomenalno i ja nešto prilagodim nama našoj trenutnom psihičkom ili fizičkom Star, raspoloženju da, da, da. i otrilke nešto malo skakutamo nešto se zezamo nagorivanje da. vam tamo i onda krenemo I to vježbe to je i duha jačaj tijelo pa i zabavljamo se jasno, zabavljamo jasno, se jasno, jasno. I onda ovaj krenemo sa vježbama zagrijavanja ili oblikovanja, znači mm -hmm. da pokrijemo malo zglobove, laganog dinamičkog istezanja, sve je to u metar. Znači, da, sve da, se da, da, može. sve se to može sve se to može u dnevnoj to, sobi, jasne. da, da, Sve da. to po par minuta. Onda hajmo nešto uraditi, šta nam se radi, hajmo neku kombinaciju, i za trbuh i za leđa, I hajmo malo čučnjeva i tako dalje, imitiramo sjedenje na stolcu, na kauč. Nije da. to pravi čučan jer Jasno. ovaj neću da opterećujem zglobove jer mi nisu spremne zglobove za pravi duboki čučan i tako dalje. Onda poslije toga Ako ima imao sam biciklo i imali steper, ajde ti na biciklo, ti na steper, ja ću malo uzeti tera bande, lažne trake uh -huh. ili tegove male uh -huh. pod vrat neku grupu mišića. A tegove mišića. mogu napraviti sa ma od, običnim pjeskom ili ma vodom mogu, na koncu. Mogu flašama, ja vode, da, da. to je najbolji. Imaju čak i flaše neke koje imitiraju te tako da, da. da ovaj obične vode. Tako da ovaj zaista se može i to traje Pa jedno sat vremena. Čak smo ju uključivali naše drugove, rođake, da, da, da. prijatelje i fino upalimo ovaj, tablet ili kompjuter, ovamo je na TV ekranu, oni nas gledaju, mi gledamo tu da, jedni druge challenge jeste. To, da, i ja i to ne može fušer deto fino sjajna. tako dalje Evo, I, ideja. i, mi, i mi smo se vrtili tako i zaista al kažem opet bez obzira na to što smo mi prolazili situacija kad smo otišli prvo u penjanje Jasno, na početku spiča da da al šta bi bilo moje pitanje, pitan da u šte ništa da nismo radili ni šta to, to sa malo drugom se koja praktički dalje. imaju možda bolesne roditelje kući koja praktički ne mogu upražnjavati ništa od svega ovoga dosta smo tema načeli Mislim da je ovo a, a, definitivno prvi put da si naš gost, ali ovoga, a, spremamo se još za jednu zanimljivu temu koja a, će biti posvećena sportskom zdravlju, dakle sportskoj medicini, o tome neki drugi put. No evo, zanima me nakon a, svih ovih 6-7 mjeseci a, kako smo se borili s koronom od početka godine do danas, što bi nekako izvukao kao najsvjetlije tačke, jeli, da ipak ne bude da samo pričamo o negativnim stvarima? Da, da. Kako bi nas recimo pa pohvalio, evo. Pa evo kao što sam na početku ovaj rekao zaista a, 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 to otvaranje a, m, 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 prvo otvaranje poslije dva mjeseca jako puno kretanja s djecom, gdje smo bukvalno djecu u Naramaki, Trči Gore, Barce, Vjalašenca, mm -hmm. Igman, Jahor, Natrebević. Da. Zaista a, je imalo smisla. Još uvijek a, ima tu onog sjedinje na suncu, im D vitamin, zen i tako dalje, sve to u redu, ali povećalo se zaista u, to, u tim trenucima kretanje. Mislim mm -hmm. iz toga svega da smo uzeli, ovaj, um, uzeli smo neke dobre stvari i Naučili zaključili smo lekciju, da, ova kretanje. Da. Zvatili smo, po, smo koliko je kretanje važno, dieta malo sekretate tako dalje. smo koliko je kretanja važno. onda pf, kažem bicikla, bazeni, e, sportski tereni, već opet i sportska igrališta su bila ovaj puna i starih i mladih i tako dalje i tako dalje. Um, to mi se jako, jako svidlo, da ne kažem kolateralna šteta u tom nastojanju kretanja, izlaska u u prirodu jeste upoznavanje Bosne i Hercegovine. Jasno, jasno. Evo ja sam prvi put prošao Bělaš koju ti poprilično dobro da. znaš iz tvojih <laughs> slika, prošao sam samo jednom uh, Bělašenca put prema prema a, uh, Boračkom jezer. Da, da, da. Ova, je ja sam tri, četiri puta stao, nisam mogao vjerovati kad sam postao slike. To je slike, čarolija. Onaj, Zaista mislim sramota me što nisam ranije eto ovaj pogotovo da. kad kad si ti tako aktivna i toliko poznaješ ovaj mislim da, da svako zaključak svako od nas treba da da prvo mora povest vidite mi moramo jednostavno moramo voditi računa o sebi prvo Jasno. znači treba malo opreza i treba malo izaći zona komfora a da a nekad i ostati u komforu. Znači, pa, slažem. balansirat. Da, balansira, da, znači. Da, da, da. Jel si umorna, jesi odmorna? Da. Tri, dva dana ostani u kući, imaš ti učiti Ne možemo kući, tijelo forsirati Čitati, jeste, gledati, slušati i tako dalje. Ova, zaista zanimljivi stvari. Međutim, sljedeći vikend već, ako si bara, bara, izađi, pa ovaj priušti sebi i, i, to hodanje da. zomni nekog ja mislim da imam obave svaki put evo ja kad odem trenirati ja uvijek nekog zomni Da, da. Kao što uh, zovnem na piće, ja zovnem, mislim, šta ću ja sam u 50. danas njata, je trenirati? Da, danas je to postala jedna normalna vrsta socijalizacije. I drugo, malo i družujem, vidite, u 50. na 25 da. metara, ja ću na 25, ovaj, da. ne mora biti nikakav susret, higijensko, epidemiološke mjere, ali, ovaj, moramo se animirati, zaista, prvo, I aktiviti, ovaj, da. u par navrata sam rekao u nekim intervjujima, ne možemo mi sami pobijeti, ovo je jedan multidisciplinarni a uh, pristup ovom da. problemu na sve moguće načine znači ne treba glat kakav je način kakav je oprema kakva je mogućnost cilje ovaj unaprijediti sebe unaprijediti sebe i psihički i fizički ova da bi pomogli u ovom trenutku nekom slabije da, da. a taj slabiji nije ni on kriv zaista da. ovaj možda je genetika možda ne da. znam hronično oboljenje ova I onda iz tog svog mikrociklusa tu vibraciju širit ovaj... A, prema drugima. Da. Jer ovo nas vrijeme ne poučava slučajno stvarima koje su trenutno oko nas i mislim da ćemo iz svega ovoga zaista morate izvući jednu potpuno drugačiju lekciju i možda promijeniti paradigmu našeg življenja. Jeli? Ovo je faza, recimo, teorija velikog praska da. kako su naučnici. Nešto se dešavalo gore da. pa puklo, pa onda prelaz, evolucijski prelaz iz onih svih dinosaurusa i aurusa u, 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 u neke druge životinje. Uh, prelaz razvojni prelazi ovaj čovjeka od majmuna pa nadalje Uh, mi smo u toj sad jednoj prijelomnoj tački. Ja da. mislim da je nama toliko dobro bilo svima da ili se neko dobro našalio, neko nešto dobro uh, napravio, mislim zamislio... priroda s nama i, našalila, Ili, da. ili priroda, ili, ili svjerske strane... Ovaj, Bog univerzum, eh, Bog, što univerzum god. jeste ovaj, da. sve mogući stvoritelj, da, da, da nam je dao, možda daje nam neku priliku da se osvijestimo. Jer, Ili da nam a, pokaže gdje nam je mjesto. Jeste, ja? jeste, da, tačno. Da. Ovaj, da, da mi možemo nastaviti onako kako, kako bi trebalo. A kažem, zaista je nama bilo previše dobro i počeli smo se baviti glupostima, nismo se sa sobom ba, bavili. Nezadovoljni a, Distancirali ovono. smo se od svoje nutrine. Ja? Tako je, tako, Evo. tako da... Ovo je neki zaključak, možda i naravočenije, ali mislim, imaćeš uh, imat ćeš sigurno puno gostiju, da. da, će ti svi gosti u, u ovom pravcu ovaj davati da, zaključke da, da se trgnemo. Hvala ti Edo na današnjem razgovoru. Ovo je samo početak nekih razgovora koje ćemo sigurno voditi u budućnosti. Nadam se da su naši slušatelji i slušateljice imali što interesantno čuti i izvući neke pouke i da će možda potražiti tvoju pomoć ili pomoć sličnih stručnjaka kad je vezano fizička kondicija, fizičko naše zdravlje. Evo, hvala ti još jedan put. Hvala i tebi i moram reći za, za, za dosta poslova koje si stvarno radila na vrhunskom nivou. Ovo je jedan od prvi sjećam se sa radio da. Kameleona i, da, i, da. i, i, ovaj ratnih dana. Uh, ova, nekako ti možda i, i najbolje stoji. Da. Hvala ti još jedan put. Hvala.